Poštovani gledaoci, pratite vesti na programu Radio Televizije Stara Pazova za petak, 7. oktobar. U Novoj Pazovi zvanično je otvoren ogranak nemačke kompanije za remont aviomotora MTU. Svečanom otvaranju prisustvovao je ceo državni vrh, od predsjednika Aleksandra Vučića do ministarke privrede, ali i predstavnika menadžmenta MTU-a, ambasadorka Nemačke u Srbiji, predsjednik opštine Stara Pazova Đorđe Radinović i brojni srpski i nemački mediji. Platu veću i do 3 puta od prosečne i uslove rada kao u svim ograncima MTU grupacije najavili su zvanično pre 3 godine prilikom polaganja kamena temeljca za novu fabriku. MTU otvara vrata povratku naše zemlje u mrežu evropske i svetske avioindustrije. U prvoj fazi do kraja sljedeće godine biće zaposleno više od 500 ljudi, a ukupno je planirano do 2000 radnih mesta za stručnjake iz te visokotehnološke industrije. Predsjednik Srbije Aleksandar Vučić je na svečanosti povodom otvaranja rekao da je ovo važan signal za Srbiju, kao i da je ponosan na investicije i izgrađene pristupne saobraćajnice u opštini Stara Pazova. Podsjetio je i da je Srbija uložila 14,6 miliona evra i da će joj se sve to dvostruko vratiti. Direktor MTU-a Rainer Becker rekao je da je ovo veliki trenutak i da je u pitanju najmodernije postrojenje za popravku aviomotora u čitavoj Evropi. Prisutnima se obratila i nemačka ambasadorka Anke Konrad. Zahvalila je nemačkoj vladi na podršci i istakla da su investicije važan deo nemačko-srpske saradnje. Član izvršnog odbora Michael Schwab zahvalio je na dobrodošlici koju su dobili kada su doneli odluku da dođu u Srbiju i Novu Pazovu. Kompanija MTU ostvarila je izuzetne odnose sa lokalnom zajednicom, što će se pokazati i kroz saradnju sa tehničkom školom u Staroj Pazovi, kroz procese dualnog obrazovanja, gde će đaci ove škole odmah dobiti posao u ovoj velikoj kompaniji. Kompanija ulaže znatna sredstva i u kabinete i radionice za praktičnu nastavu ove škole. Premijerka Ana Brnabić izjavila je danas nakon sastanka sa potpredsjednikom Evropske komisije Margaritisom Schinasom da je Evropska unija od početka migrantske krize 2015. godine do danas, uključujući i najnoviji ugovor o grantu, pomogla Srbiji sa 200 miliona evra za podizanje kapaciteta i upravljanje migracijama. Brnabić je novinarima u vladi Srbije rekla da je danas potpisan sporazum za još jedan bespovratni grant u iznosu od više od 36 miliona evra, kako bi Srbija bila bezbedna zemlja i kako bi podigla svoje kapacitete. Više od 1,3 miliona stanovnika popisano je za 6 dana, saopštio je Republički zavod za statistiku. Popisano je 650 hiljada stanova i 500 hiljada domaćinstava, dodaje se u saopštenju. Popis stanovništva, domaćinstava i stanova, koji je počeo 1. oktobra, sprovodi 15 hiljada popisivača. Građani i popisivačima odgovaraju na 69 pitanja, a oni koji se ne zateknu u kući kada anketar dođe, mogu telefonom da dogovore termin za popis. Na sva pitanja se mora odgovoriti tačno i potpuno, a građani ne moraju da odgovore na 3 pitanja. O nacionalnoj pripadnosti, veroispovesti i maternjem jeziku. Jubilarni 20. dečiji muzički festival Mini Tini Fest biće organizovan sutra u pozorišnoj sali u Staroj Pazovi. Kao i svake godine, osnovci sa teritorije naše opštine predstavit će svoje pevačko umeće u 2 kategorije. U kategoriji Mini će biti 12 učesnika, a u Tini 8, dok će u revijalnom delu nastupiti dosadašnji pobednici i glumac Slobodan Boda Ninković. Program vodi Branimir Rosić i leteća gitara, a stručni žiri će proglasiti najbolje u ove kategorije. Organizator je Centar za kulturu Stara Pazova, a generalni pokrovitelj manifestacije opština Stara Pazova. Program počinje u 17 časova, a ulaznice koje su već u prodaji koštaju 300 dinara. Na dobrotvornom koncertu narodne muzike, koji je za malog Veljka Savića iz Vojke sinoć u Staroj Pazovi organizovalo Društvo za afirmaciju invalida Feniks, prikupljeno je oko 500 hiljada dinara. Bilo je to veliko 109. Feniksovo poselo i, kako je rekla Jelica Despot, predsjednica, ovo je bio 9. humanitarni koncert za 28 godina postojanja ovog društva. Inicijator je bio Beki Bekić, a pored njega za Veljkove prve korake nastupili su i Seka Aleksić,
Aleksić, Milica Todorović, Emilija Despot, Stefan Radević i muzičari Jan Čemerski, Goran Trifunov, Dušan Đurić i Ognjen Opačić. Podsetimo, petogodišnjem Veljku potvrđena je dijagnoza Lešnijanov sindrom, a da bi prohodao potrebna je što pre operacija obe noge zbog deformiteta stopala i zglobova koja košta oko 9.000 evra. Nakon operacije sledi i više nedeljna rehabilitacija u banji. Organizaciju koncerta pomogla je i opština Stara Pazova, brojne ustanove, firme i pojedinci. Prvi i deo pripremnog ansambla Kulturno-umetničkog društva Mladost iz Nove Pazove jutro su otputovali na 17. međunarodni festival u bugarskom gradu Mikrevo. Festival je takmičarskog karaktera i traje do 10. oktobra, a naše amatere očekuju nastupi u okviru tri festivalska dana. Za ovu priliku su pripremili 6 koreografija koje će predstaviti folklorno stvaralaštvo i kulturu Srbije. Ovo je već 4. učešće novopazovačkog ansambla na festivalu u Mikrevu, gde su 2006. godine bili pobednici. Godinu dana kasnije se plasirali na 2., a 2008. godine im je pripalo 3. mesto. Počinje sezona za staropazovačke odbojkašice. Ekipa Jedinstva sutra u okviru Kupa Srbije sastaće se sa ekipom Kleka iz Zrenjanina. Utakmica se igra u hali u ulici Branka Radičevića u Staroj Pazovi sa početkom od 19 časova. U 9. kolu Srpske lige Grupa Vojvodina igra se opštinski derbi. Ovoga puta Staropazovačko jedinstvo u subotu dočekuje Podunavac iz Belegiša, a Omladinac iz Novih Banovaca istog dana gostuje fudbalerima OFK Bačke u Bačkoj Palanci. U 9. kolu Vojvođanske lige Grupa Jug u nedelju Dunav će odigrati utakmicu na svom terenu protiv ekipe Slobode iz Donjeg Tovarnika, a Radnički iz Nove Pazove u Novom Sadu protiv Indeksa. Sremac iz Vojke će u okviru 9. kola Sremske lige drugog dana vikenda dočekati Borac 1925 iz Martinaca, dok Golubinački Jadran gostuje ekipi Budućnosti u Salašu Noćajskom. Sve utakmice igraju se sa početkom u 15 časova. Sutra će jutro biti hladno i maglovito, tokom dana malo i umereno oblačno, suvo, ali toplo. Vetar slab, u košarskom području umeren, a na jugu Banata povremeno jak. Ujutro temperatura oko 12, a maksimalna dnevna od 22 do 25 stepeni. Poštovani gledaoci, pratili ste vesti, ostanite i dalje u sadržaje Radio Televizije Stara Pazova. Prijatno večer.